U Bugarskoj je zbog rješavanja spora sa Severnom Makedonijom pala vlada, u Skoplju je nasilje eruptiralo na ulicama, a struje iz čitavog političkog spektra gledaju kako da profitiraju na uzvrelim nacionalnim strastima. Ovo je istorijski sporazum. Poručio je Makedoncima francuski predsjednik Emmanuel Macron predstavljajući im svoje rješenje za ukidanje bugarskog veta i otpočinjanje pregovora o pristupanju Europskoj uniji. Bugarska godinama predstavlja jedinu prepreku početku pregovora Skoplja sa EU. Jer Sofija pokretanje ovog procesa uslovljava rješavanjem pitanja makedonskog nacionalnog identiteta i istorije. Tražila je da Severna Makedonija formalno prizna da njen jezik ima bugarske korene, da u Ustavu prizna bugarsku manjinu i ukine govor mržnje protiv Bugarske. Francuska je na kraju svog rotirajućeg predsjedavanja Savetom Europe ponudila svojevrstan kompromis. Bugarski uslovi postaju dio pregovaračkog procesa Severne Makedonije sa EU, a Brisel će biti garant za njihovo sprovođenje. Bugarski parlament je odmah prihvatio predlog, dok su makedonski lideri tražili izmene, poručujući da istorijskim i jezičkim pitanjima nije mjesto među kriterijumima u pregovaračkom okviru. Nekoliko dana kasnije do Skoplja stiže izmenjena verzija po kojem bilateralni spor Makedonaca i Bugara ostaje van pregovaračkog okvira i početak pregovora nije uslovljen ustavnim promjenama, već se sa njima možete početi odmah po prihvatanju predloga. Međutim, da bi se otvorila konkretna poglavlja, odnosno da bi se pregovori uopšte pomerili sa početne tačke, ustavne promjene su neophodne.